Слова. Priča o vakufima i vakufskim dobrima ne prestaje. Baš čaršijska džamija sagrađena u staroj gradskoj jezgri Sarajeva u 16. vijeku i njezina sadašnja rekonstrukcija dokaz su kontinuiteta koji se dešava na polju vakufa ili zadužbinarstva. Mi se sada nalazimo u jednoj klasičnoj osmanskoj džamiji iz 16. doba, takozvanog zlatnog doba islamske arhitekture na ovim prostorima. Džamiju je sagradio Hovadže Durak ili Hođa Durak. Hovadže je, ovo znači hođa, u 1528. godine. Od tada pa do danas u kontinuitetu ova džamija je uglavnom zadržala svoj stil. Prvobitno je njena kupola bila drvena, kasnije nakon požara 1697. godine od strane Eugena Savojskog koji je spalio kompletno Sarajevo pa tako i ovu džamiju, džamija kupola je pretvorena u kamenu i dan danas je takva. Kao i ove male podkupole ili male kupolice koje zovemo vani iznad trijema, također su dobile novi oblik i postale su kamene, a prije toga su bile drvene. Ona je specifična po mnogo čemu, ova džamija, osim toga što se nalazi u centru Baščaršije. Specifična je po tome što je njen vakif imam, hođa, a u narodu slovi da hođe rijetko vakufljuju i da mnogo manje daju nego obični svijet pod navodnicima. Međutim, ovo je dokaz da je da su i oni bili vakifi kao i njihovi sljedbenici, odnosno kao i njihove džematlije. Nakon što je on uvakufio sredstva za izgradnju ove džamije, ona je karakteristična postala i po tome što svi imami koji su nakon njega službovali u ovoj džamiji, svaki od njih je bio poznat po određenoj posebnosti. Između ostalog, da se najčešće u ovoj džamiji klanjala hatma teravija, što znači da je za jednu noć bilo proučeno 20 sahifa ili 20 stranica Kur'ana. Ta tradicija je kod većine imama koji su službovali u ovoj džamiji zadržana, pa do evo i posljednjeg imama Hafiza Mohameda Čajlakovića koji je prije početka restauracije i rekonstrukcije ove džamije službovao u njoj. Nekoliko puta je spaljivana, isto toliko obnavljana. Posljednji put 70. godina 20. vijeka. Nakon rata bio je neuspješan pokušaj rekonstrukcije baš čaršijske džamije. Ponovnim otvaranjem ulaza u harem ili džamijsko dvorište zatvorenog 1957. godine bit će vraćen prvobitni izgled kompleksa baš čaršijske džamije. Restauracija podrazumijeva i vraćanje osnovnog izgleda unutrašnjosti. Levhe su, na primjer, slikane u osmansko i doba Austro-Ugarske. Nastojali smo vratiti osnovni izgled, mada specifičnost ove džamije se ogleda i u činjenici da je bilo nekoliko slojeva maltera navučeno preko ovih levhi koje smo mi kasnije otkrili. U razgovoru sa starijim mještanima i stanovnicima Baščaršije i grada Sarajeva, ali i sa stručnjacima, vidjeli smo da je to bilo i dobro. Dakle, u vrijeme ovog socijalističkog sistema namjerno je navlačen dodatni malter kako bi se pokrile levhe i motivi koje smo evo mi sada otkrili. Jednostavnim skidanjem tog maltera mi smo došli do levhe originalne, onaka kakva je bila u vrijeme Osmanlija, odnosno u vrijeme Austro-Ugarske. Šta je htio onaj koji je to uradio? Htio je da sačuva levhu, pogotovo od ruku koje su nastojale da unište sve što podsjeća na osmanlijsku arhitekturu i na zlatno doba od 16. stoljeća kada su sagrađeni najveći broj i džamija, a i drugih vakufskih vjerskih objekata. Obnovljen je džamijski pod, uvedeno i podno grijanje. Ljepoti džamije u srcu baš čaršije doprinose motivi cvijeća, drveća, voća. Oslikavana je u različitim historijskim periodima. Imate motive koji su čisto odlika osmanlijskog perioda i njihove arhitekture, posebno oslikavanju i korištenju prirode, korištenju bašte, korištenju motiva koje možete vidjeti i na Lađi džamiji i na drugim džamijama.
vidite da je kao da su preslikani ne samo motivi iz drugih džamija, nego su i doslovno neki korišteni u Sinanbegovoj džamiji, neki u Feradiji džamiji u Banja Luci, neki u Foči, u Aladži džamiji, i možemo i praktično naći ovdje. Ova džamija je jedna od tipskih džamija. Dakle, uglavnom se u Bosni gradile džamije po uzoru na Aladžu džamiju i po uzoru na Ferhadiju džamiju. Ovo je jednoprostorna podkupolna džamija, što znači nema dodatnih prostorija kao što to možemo naći u drugim većim džamijama. Ono po čemu su džamije stare gradnje prepoznatljive, to je tarih koji stoji iznad ulaznih vrata svake džamije. Tako i ova baš čašijska džamija ima svoj tarih. Iznad ulaza svake od starih džamija, posebno oni iz doba osmanskog perioda, obično se nalazi tarih. Dakle, mjesto ili opis o graditelju džamije, vakifu džamije, kao i osnovni podaci o onome ko je zavještao tu svoju imovinu za potrebe drugih, pa do detalja zašto treba da služi džamija. Ovdje konkretno na natpisu iznad ulaza u Baščašijsku džamiju nalaze se podaci o tome kad je sagrađena džamija, koju je sagradio, zatim podaci ko je popravio i kada je popravio džamiju, zatim ko je restaurirao u određenom vremenskom periodu džamiju, i na kraju dova u kojoj se kaže neka je iza graditelja, iza nakaša najbolja molitva. Tako otprilike stoji na kraju ovog tariha. Tarihi su veoma važni nama zato što i oni čine sastavni dio historijskog proučavanja određenog mjesta, pa i određene, evo, konkretno u ovom slučaju, džamije. Poteškoće u procesu obnove nisu zaobišle ni baš Čaršijsku džamiju. Sve što smo do sada uradili, uradili smo zahvaljujući naporima firmi koje rade na ovom značajnom objektu. Zahvaljujući dvijema bakurskim direkcijama, ono iz Ankare i našoj ovdje iz Sarajeva. Međutim, kada dođemo do stavki ili realizacije određenih poslova koji su veoma značajni za stabilnost i statiku ovog objekta, kao što je zamjena ovih stubova koji drže trijem Baščašijske džamije, onda smo naišli na problem teškog dobijanja dozvola od strane Ministarstva prostornog uređenja i teškog i mučnog uvjeravanja ljudi koji rade u ovom ministarstvu da je potrebno iz sigurnosnih razloga zamijeniti ove stubove na kojima, evo, možete da vidite okom kamere, još uvijek imaju tragovi garaži kada je posljednji put oštećivana džamija, a tako isto i ovi stubovi. Mi smo, možemo kazati, završili sve ono što je bilo predviđeno rekonstrukcijom i restauracijom i munaru, i zamijenili smo krov na kupolama. Također smo rekonstruisali i kamene zidove, rekonstruisali smo, evo, i možemo kazati i dvorište skoro, pa ostao je još zid harema, ostali su još neki detalji za koje smo smatrali da bi ih u narednih mjesec dana mogli završiti. Međutim, zbog izostanka dozvole strane Ministarstva prostornog uređenja, mislim na federalno ministarstvo, kad mi nismo u situaciji da završimo, nažalost, na svih javnosti, a posebno vjernika koji treba da koriste ovu džamiju, mi ćemo u narednom periodu kasniti.